Glavni imam Međlisa Cazin Said Efendije Mujakić je predstavnicima džematskih odbora džemata Međlisa Cazin i predstavnicima Međlisa Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini predstavio informacioni sistem koji uključuje desktop i web aplikacije informacionog sistema i članske kartice ili ID kartice sa QR kodom, a naredni korak jeste i osiguranje kartica lojalnosti. S obzirom na to da se radi o projektu od izuzetnog značaja za uspješno funkcionisanje Međlisa koji predstavlja iskorak u organizaciji i njegovom radu u skladu sa savremenim tehnološkim i administrativnim trendovima, predstavljanju informacionog sistema su prisustvovali i muftija Bihaćki Mehmed Efendija Kudić, glavni imami sa područja muftijstva Bihaćkog, te Mensur Karadža, direktor Uprave za pravne i administrativne poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, sa saradnicima Nihadom Mehmedovićem i Farukom Hašimovićem. Informacioni sistem Međlisa predstavlja bazu podataka članova Islamske zajednice pri Međlisu Cazin, ustanovljenu kao rezultat potreba Međlisa Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Informacioni sistem Međlisa Cazin ustanovljen je sa jedinstvenim ciljem olakšanog ostvarivanja međusobnih prava i obaveza po osnovu članstva u Islamskoj zajednici, te je od izuzetnog obostranog značaja kako za Islamsku zajednicu, tako i za njene članove. Direktor Uprave za pravne i administrativne poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Mensur Karadža, je pohvalio rad Međlisa Cazin i istakao kontinuirano zalaganje ovog Međlisa za digitalizaciju u skladu sa odlukama Islamske zajednice, što je bio podsticaj i samom Rijasetu da aktivnije afirmiše ove aktivnosti na nivou cijele Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini.